Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Danas je u Golubincima svečano otvorena jedna od najmodernijih sportskih hala u našoj zemlji. Halu u koju je opština uložila oko 90 miliona dinara presecanjem vrpce svečano su otvorili Vanja Udovičić, ministar za sport i omladinu u Vladi Republike Srbije i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Savremena sportska hala u Golubincima spada u najvažnije kapitalne investicije u opštini Stara Pazova koju je sprovela lokalna samouprava na čelu sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem. Ovaj sportsko-rekreativni centar u kom će se igrati košarka, odbojka i drugi dvoranski sportovi ima površinu od preko 1300 metara kvadratnih, a sadrži i savremeno opremljenu kuglanu. Projekat je finansiran emisijom municipalnih obveznica opštine, po čemu je opština Stara Pazova među retkim lokalnim samoupravama u Republici Srbiji. Otvaranju su prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća, mesne zajednice Golubinci i Golubinačke škole, koji će halu koristiti i za potrebe fizkulturnih časova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljene su razbojnička krađa i teška krađa i identifikovan 43-godišnji GS koji se sumnjiči za njihovo izvršenje. Njega je na osnovu prethodno raspisane potrage pronašla policija u Kraljevu. Sumnja se da je u prethodnom periodu GS učestvovao u pljački bračnog para i jedne porodice koji su se nalazili na proputovanju. Tom prilikom je lakše povređen jedan od oštećenih. Krivična dela su izvršena noću dok su oštećeni spavali u svojim automobilima na parkingu benzinske pumpe kod Inđije. Kroz prethodno razbijeni prozor uzete su torbice sa novcem, mobilnim telefonima, dragocenostima i dokumentima. Po nalogu nadležnog tužioca za GS je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Premijer Aleksandar Vučić poručio je danas posle otvaranja fabrike turske kompanije Teklas Automotive u Vladičinom Hanu da taj grad i deo Srbije ponovo ustaju i postaju mesto gde građani mogu da rade i pristojno žive. Vučić je na otvaranju fabrike, koja će zaposliti i do 1200 radnika, najavio još investicije u tom kraju Srbije, kao i još investicija iz Turske. Premijer je podsjetio da je vlada dala 4,7 miliona evra subvencija za Teklas Automotive da bi radnici u Vladičinom Hanu imali budućnost i nedvosmisleno znali da mogu da ostanu da žive u tom mestu i da će njihova deca imati gde da rade i dobro i pristojno žive. Sa budžetom od oko 920 miliona evra, program Evropske unije EASY za zapošljavanje i socijalne inovacije predstavlja šansu za neprofitne i nevladine organizacije, lokalne samouprave, socijalne partnere i medije. Rečeno je danas na informativnom skupu koji je u Staroj Pazovi organizovalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Po rečima doktora Nenada Ivaniševića, državnog sekretara u ovom ministarstvu, apliciranje za ova sredstva je dosta jednostavnije nego u slučaju drugih evropskih fondova, a cilj ovakvih edukacija je da se povećaju sredstva iz ovih fondova koja bi se koristila u Srbiji. O EASY fondu i načinu apliciranja govorile su Dragana Savić i Aleksandra Miletić iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Povodom Svetskog dana zdravlja koji se ove godine obeležava pod sloganom Pobedimo dijabetes, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi je na trgu dr. Zorana Đinđića organizovao akciju besplatnog merenja šećera u krvi, krvnog pritiska, određivanja procenta masti u organizmu kao i indeksa telesne mase. Pored brze i jednostavne provere zdravstvenog stanja, sugrađani su dobili i savete značajne za prevenciju šećerne bolesti, koja je u porastu kako u svetu, tako i kod nas. Međutim, ohrabruje činjenica da se može smanjiti rizik od nastanka dijabetesa, odnosno njegovog najčešćeg tipa dijabetesa 2. Klinička istraživanja su pokazala da relativno male promjene u stilu života, usvajanje pravilnog načina ishrane, povećanje fizičke aktivnosti i održavanje normalne telesne težine smanjuju rizik za nastanak dijabetesa preko 50%. Tradicionalno takmičenje za učenike viših odeljenja osnovnih škola u organizaciji opštinske organizacije Crvenog krsta Šta znaš o zdravlju održano je i ove godine u školi Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Učestvovalo je ukupno 16 učenika iz škole domaćina iz Nove Pazove i Belegiša, odakle i Milica Milinović koja se plasirala na pokrajinsku smotru. Po rečima Jasne Petrović-Živković iz Crvenog krsta, deca su uvek zainteresovana, samo ih treba motivisati, čemu doprinose i ovakvi kvizovi. Sutra u periodu od 8 do 17 časova zbog radova na elektromreži bez električne energije ostaće celo selo Surduk.
U Staroj Pazovi sutra će se igrati druga utakmica polufinala play-offa za titulu prvaka Srbije, a sastaće se Jedinstvo i Železničari iz Lajkovca. Jedinstvo je prvu utakmicu dobilo sa 3:0 u setovima i povelo u seriji sa 1:0. Nakon sutrašnje utakmice treći meč će se igrati u Lajkovcu 11. aprila, gde će se igrati i eventualno četvrti meč 14. aprila, a peta utakmica, ukoliko bude potrebno, igraće se u Staroj Pazovi 16. aprila. U finale će se plasirati ekipa koja prva stigne do 3 pobede. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Vreme sutra prepodne umereno oblačno sa sunčanim intervalima, posle podne i uveče jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do pojačan sredinom dana i jak jugoistočni vetar, do kraja dana u slabljenju. Minimalna temperatura 14, najviša dnevna 25 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.